Predavanje na temu Rat diskontinuiteta, srpska moderna i knjižena periodika od 1914. do 1918. godine održali su istoričar i bibliotekar Gradske biblioteke u Čačku Mirko Drmanac i profesor srpskog jezika i književnosti Milan Gromović. Gromović je govorio o pesništvu Jovana Dučića, njegovom ciklusu Carski soneti i Milutina Bojića i njegove zbirci Pesme bola i ponosa. Ono što je interesantno u stvaralaštvu naša dva velika pesnika, osim tog rodoljubivog epskog zanosa, jeste i okretanje srpsko-vizantijskoj tradiciji i sam naslov tribine je u stvari rat diskontinuiteta, dakle Prvi svjetski rat jeste na neki način trenutno slomio kontinuitet koji je srpska kultura, nacija, književnost, država formirala, ali kao što nam je poznato, uz veliku hrabrost naših intelektualaca i naših vojnika, vratili su se posle Solunskog fronta na pravi put. Govoreći o periodici u Prvom svjetskom ratu, istoričar Mirko Drmanac je naveo da je periodika bila sinonim za nezavisnost zemlje i istakao da su jezik i kultura poslednje odbrana jednog naroda. To je bilo vreme kada je napadač okupator, to je Austro-Ugari i Bugari, oni nisu težili samo osvajanju zemlje, nego su težili i potpunom duhovnom potčinjavanju srpskog naroda. To znači rat se iz neke treće dimenzije prenao u četvrtu dimenziju i moje predavanje ima za cilj da pokaže koliko je srpska kultura pokazala vitalnost i kolika je bila želja ljudi da na tom kulturnom planu sačuvaju nezavisnost svoje zemlje. Podsjetimo, Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis u saradnji sa drugim gradskim ustanovama kulture drugu godinu organizuje seriju tribina o prošlosti posvećenih obeležavanju 100-godišnjice Prvog svjetskog rata. Ideja je da se predstavi društvena istorija, kako su narod i intelektualci doživljavali rat, naveo je Drmanac.